večer, gledate Dnevnikov kanal. Evo što donosimo. Dodik ostaje pri stavovima o Šmitu i sankcijama. Danas poručio da je možda prolupao. Zatvaranje bankovnih računa crnolistašima skraćuje listu onih koji su ismijavali poteze Sjedinjenih Američkih Država. Očekivanu eskalaciju spremno dočekati. Policija u Austriji se oglasila o slučaju Danke Ilić. Tužilaštvo u Banja Luci reagiralo u slučaju Bebe Sare. U narednim minutama analizirat ćemo iz nekoliko uglova pogubnost politike koju vodi zvanična Banja Luka, uticaj sankcija Sjedinjenih Američkih Država, ali i vrlo vjerovatnu dodatnu eskalaciju na retoričkom, ali i praktičnom nivou. Sutra ističe rok koji je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik dao, a Entitetska skupština potvrdila kako su naveli kolonijalnoj upravi da ponište tehničke izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje je nametnuo za njega i za njih lažni visoki predstavnik. Ako se to ne dogodi, a neće, pokušat će djelovati kroz državni parlament. Istovremeno, odluke visokog predstavnika kojeg ne priznaju ipak provode kadrovi SNSD-a, pa je tako državni ministar financija dao novac za lokalne izborne centralnoj izbornoj komisiji kroz odluku o privremenom finansiranju, iako također prijete da će donijeti svoj izborni zakon i sami provoditi izbore. Dodik kaže danas da je možda prolupao, a mi da bi mu to možda neko trebao pogledati. Priča našeg pojačanja u informativnoj redakciji Davora Obrdalja. Rok je prvo bio 7 dana. Mi smo im rekli imate 7 dana da pokušamo da to riješimo tako što će stranci reći evo ne. Evropska unija već rekla. Tako da mi smo vjerovali da je to moguće brže završiti. A ako to ne bude, već ćemo krajem ove sedmice, početkom iduće, pokrenuti inicijativu da na parlamentarnoj skupštini razmatramo ovu situaciju. Ako to ne bude, Republika Srpska će ići svojim putem što se tiče izbornog zakona. I provest ćemo izbor u Republici Srpskoj na osnovu zakona koji će donijeti Republika Srpska. I to je snažna politička poruka o našoj moći i snazi da to uradimo. Neki će reći, eto, možda neke zapadne zemlje neće priznati, pa neki priznaju, šta nas briga. Priznat ćemo mi, priznat će mnogi naši prijatelji. Sutra ili ipak malo kasnije, više je mogućih scenarija. Po mnogima već viđeni i napisani s jasnom namjerom. Scenarij na osnovu dosadašnjeg iskustva može da bude samo jedno, kako bih rekao, jeli, dakle, povećanje tenzija koje se savršeno uklapa u ovu groznicu predizbornu, jeli, koja evo, polako i počinje. Mislim da će ovaj izborni zakon stupiti na snagu. Moguće je da će onda Dodik reći da će stupiti na snagu zakon Republike Srpske s tim što će imati odgođeno vrlo slično kako smo imali na primjeru Agencije za lijekove, ako se sjećamo kada je Dodik usvojio, jeli, vratio ovlasti, jeli, s državnog nivoa. Vrlo sličan scenarij. Ko danas priča o Agenciji za lijekove? Prvi scenarij je da Dodik stane sa ovom njegovom politikom, odnosno pokušajem da donese izborni zakon Republike Srpske koji nije, makar njegov nacrt, nije u skladu sa ni izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, ni Ustavom Bosne i Hercegovine. Drugi je da se umiješa ponovo visoki predstavnik i da se umiješa također sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine ako Dodik nastavi sa ovim. Dakle, to su tri scenarija koja su realna. Ipak mislim da je ono što je najrealnije u ovom trenutku ovaj prvi dio, prvi scenarij. Pojednostavljeno, Milorad Dodik javno ne priznaje ništa što uradi Kristijan Šmit, a time ni odluku koja bi tehnički trebala podići integritet izbora na višu razinu. Istovremeno, opozicija u Republici Srpskoj optužuje lidera SNSD-a za dvoličnost. Državna institucija koja djeluje po državnom izbornom zakonu od države je upravo po odluci visokog predstavnika dobila novac za predstojeće izbore. Odluku je potpisao Srđan Amidžić, ministar iz SNSD-a. SNSD-ov ministar financija Bosne i Hercegovine potpisao je odluku o privremenom finansiranju i u njoj se pozvao na nametnutu odluku Kristijana Šmita iz 2022. godine. Kada prevedete na srpski, Dodik i SNSD uredno, u miru i tišini,
provode sve što Schmidt donese, a sluđuju narod Republike Srpske kako ga ne priznaju i ne poštuju. Ono što sigurno možemo računati u dogledno, kažem, vrijeme, pogotovo do izbora, jesu blokade, jesu bojkoti, recimo, sjednica i tako. Dakle, to se zaista može očekivati. Pa platit će cijenu oni koji su hađije da plaćaju, a to su građani. Građani kod nas stvarno ne žele kada je u pitanju zaštita vitalnog nacionalnog interesa. Blokade i bojkoti prema Dodiku trebali bi izgledati tako da predstavnici iz Republike Srpske budu prisutni u državnim institucijama, ali da ne odlučuju. Da li će i primati plate? Hvala vam. Još je jedan od alata u rukama visokog predstavnika. A da je novac za izbore na računu Centralne izborne komisije potvrdila je i predsjednica komisije Rijena Hadži Abdić. Doznačeno je više od 7 miliona maraka, a Centralna izborna komisija će zbog novih tehnologija tražiti i dodatna sredstva. Američke sankcije su crnolistaši psovali i ismijavali. Sada su im briga broj 1, jer je očito shvaćeno da je vrag odnio šalu. Bankovni računi su zatvoreni, a udar na džepove razjasnio je koga bole, a koga zabole za američke sankcije. Društvo onih koje smo donedavno mogli nazvati bezbrigašima smanjuje se brže nego što se obruč steže. Dženisa Zukančić. Šta nas briga za američke sankcije? Mi ćemo po svome. Godinama rafalno poručuju ovdašnje političke vođe. Čast im je i ponos, kako su isticali sankcionisani, biti uz svoje. Bilo da je riječ o entitetskom predsjedniku Miloradu Dodiku, što inače što na crnoj listi, ili pak bivšem premijeru Federacije Bosne i Hercegovine Fadilu Novaliću. No, pitanje je šta će im od časti i ponosa ostati sada kada su bez bankovnih računa na koje su pristizale hiljade maraka plate. Svjesnom se pokazala Sanja Vulić, SNSD-ova državna parlamentarka, koja je odlučila pokrenuti akciju pomoći. Jel vi mislite da ćemo mi određenim našim kolegama dozvoliti da budu bez novca? Svako od nas koji ima na platu i koji ima primanje, evo solidarisat ćemo se. Na 6 poslanika, svi damo po 1000 maraka. Jel mislite da ćemo pustiti da srpski član predsjedništva bude bez mjesečne plate, bez nadoknade? Nema teorijske šanse. Angažovala se Vulić, no to se nije svidjelo njenom stranačkom šefu Dodiku, pa joj je očitao lekciju. Suvišna je svaka priča o sankcijama i pozivam sve da prestanu komentarisati bilo šta. To za nas u Republici Srpskoj nije tema. Izjava Sanje Vulić je bila bespotrebna i upravo u funkciji onih koji žele da o tome spekulišu. Odbrusio je Dodik. Proćemo i ove neke probleme koje imaju najviše mi lično, koji smo, evo, na neki način. Da vam pravo kažem što god to pomislio, vjerujem da nisam prolupao, ali ću vam reći da sam ponosan što imam te sramne američke sankcije i što ne moram s njima da komuniciram. Dodikove zahtjeve da se prestane pričati o američkim sankcijama komentarisao je Dragan Bursać, novinar i kolumnista iz Banja Luke, koji kaže da su sankcije prva, ako ne i jedina tema u BH entitetu Republika Srpska. One su zaista bile smijurija do onog momenta kada nisu udarle po džepu i po kreditnim karticama. Znate, vi možete ograničavati kretanje pojedinim mafijaškim slojevima i političkoj oligarhiji, možete im deklarativno uvoditi sankcije, ali kad ih udarite po džepu, po bankovnom računu, tek onda dođu puno dejstvo. I to se upravo desilo i zapravo to je čitava poenta sankcija i naravno da se sada gleda sasvim drugim tonom. Milorad Dodik je od bahatoka bedakije počeo da izigrava žrtvu. Sociolog Esad Bajtal kaže da se smisao i važnost sankcija uporno obezvrijeđuje pred publikom koja je potrebna za buduće glasove. Zaključuje da se radi o običnom blefiranju koje traje decenijama, te da smo na to navikli. Navikli smo i na pošalice o američkim sankcijama kojih je sve manje, jer kod domaćih zvaničnika prolazi sve osim udara na džep. Ali uvijek u džepu imam ponešto novca. Još uvijek prolazi. Dalje, proaktivne mjere Sjedinjenih Američkih Država, zanadati se i drugih zapadnih sila, vodit će sasvim sigurno i dalje o eskalaciji i retorike i poteza, kako Dodika, tako i njemu bliskih zvaničnika. No, potrebno je znati postaviti se i odgovoriti, jer potezi Zapada, sve su prilike, vode propasti političke moći predsjednika entiteta Republika Srpska. Mateja Jerković. Politička igra ucjenjivanja koju redovno koristi Milorad Dodik nije novost.
Dekan Sarajevskog fakulteta političkih nauka u analizi je naveo da bi odgovor strateškom eskalacijom na Dodikove eskalacije promijenio balans moći. Za stratešku eskalaciju postoji dovoljno snažni saveznici. Visokom predstavniku su otvorenu podršku dale Sjedinjene Države, Velika Britanija, Njemačka i Nizozemska. Nastavak još intenzivnih američkih proaktivnih mjera koje bi podržali međunarodni saveznici ubrzano može dovesti do demontiranja infrastrukture na kojoj počiva politička moć Milorada Dodika. Kapaciteti vladajuće strukture RS-a za odgovor na ove izazove su ograničeni. Iz Ujedinjenog kraljevstva poruke da je Dodik na funkciju izabran na izborima, koliko god bi se rezultati i legitimitet tih izbora mogli dovesti u pitanje. Međunarodni akteri i pojedinačne zemlje pokazale su da nemaju mehanizam za nesaradnju sa izabranim predstavnicima vlasti i institucija. Sa druge strane, postoje države, čak i u Evropskoj uniji, kao što je Mađarska, koje favorizuju Dodika, koje vode autoritarni lideri, kao što je Viktor Orban. Te u tom smislu nemate opet ujedinjeni pristup i ujedinjenu politiku svih zemalja ili, na primjer, svih zemalja Evropske unije, koje bi onda odredile jedno ponašanje prema njemu koje bi sve zemlje prihvatile. Smatra da se pritisci međunarodnih aktera zbog Dodikovog ponašanja, korupcije, klijentelizma, nepotizma sasvim sigurno trebaju nastaviti, a sve sa ciljem stabilizacije Bosne i Hercegovine. Ali ono što po mom viđenju bi u stvari naštetilo ili da Dodiku, ne lično naravno, nego politički možda, rešilo tu situaciju je kao pod jedan, on mora da izgubi na izborima, kao pod dva, potrebna je međunarodna podrška za demokratsku kampanju i za slobodne izbore. Dodikove akcije nisu samo usmjerene prema njegovim biznisima, krađe i korupciji, nego i držanje građana, pogotovo RS-a u mraku. Treba podržati ono što može da destabilizuje Dodika. Otvaranje pregovora sa Evropskom unijom je upravo združena akcija kakva je našoj zemlji neophodna. Ranije sam tvrdio da bi jedini način na koji Bosna može krenuti naprijed bio kroz međunarodnu eskalaciju i da visoki predstavnik postavi scenu za veliku reformu Ustava. Bosna je država međunarodnog dizajna i kao takva međunarodni akteri trebaju preuzeti odgovornost i omogućiti zemlji da ide naprijed. Oni to ne mogu učiniti nametanjem novih nasumičnih odluka ili pokušajem rješavanja malih problema, već postavljanjem scene za novu ustavotvornu skupštinu i pokretanjem procesa naprijed ka novom autohtonom ustavu. Ističe da djelovati protiv Dodika znači pomjeriti zemlju izvan dejtonske košulje. Smatra da problem nije Dodik, već dejtonski sistem koji Dodik maksimalno koristi. Da bi zaista pokazao snagu, Zapad treba postaviti agendu za proces ustavne reforme i osigurati stabilnost i sigurnost. Misija EUFOR-a u Bosni i Hercegovini predstavila je plan raspoređivanja snaga u našoj zemlji. Za ovu redovnu i ranije planiranu vježbu će biti na raspolaganju oko 250 vojnika, a sve kako bi se jasno pokazalo da je EUFOR jak i sposoban partner Bosne i Hercegovine, te da ostaje posvećen pružanju podrške vlastima BiH u osiguravanju sigurnog okruženja. Snage mogu se integrirati na postojeće EUFOR snage na području BiH vrlo brzo. Veći broj zemalja članica EU su dale svoje snage u sastav ovih rezervnih snaga. Ove rezervne snage se redovno raspoređuju u BiH u svrhu obuke za upoznavanje sa BiH i procedurama koje mi provodimo, tako da bi bile u stanju jako brzo da se integrišu u snage EUFOR-a i izvrše zadatke koje im se dodijele. Sve ovo razlog da bismo osigurali da se u BiH kontinuirano osigurava sigurno okruženje. Francuske snage iz sastava strateških rezervnih snaga EUFOR-a bit će raspoređene sljedeće sedmice i ostaće ovdje mjesec dana. Zajedno sa trupama iz Rumunije i Italije bit će pod komandom EUFOR-a i činit će multinacionalni element veličine jednog bataljuna. Operacija EUFOR-a Altea blisko sarađuje sa Ministarstvom odbrane Bosne i Hercegovine izvodeći aktivnosti osposobljavanja i obuke oružanih snaga Bosne i Hercegovine s ciljem poboljšavanja njihove samodrživosti i sposobnosti za pružanje pomoći domaćem stanovništvu i doprinosu međunarodnih operacija podrške miru.
Austrijska policija oglasila se povodom videosnimka na tramvajskoj stanici u Beču, na kojem se, kako se vjeruje, nalazi mala Danka Ilić, koja je 26. marta nestala kod Bora u Srbiji. Navode iz policije u Austriji da postoji velika vjerovatnoća da se na snimci nalazi dvogodišnja Danka, te apeluju na sve građane koji su vidjeli dvije žene koje su na snimci sa djevojčicom da odmah kontaktiraju policiju. Danka je nestala, podsjetimo, 26. marta kod Banjskog polja u Boru i od tada se za njom intenzivno traga, a izdata je i žuta Interpolova potjernica. Banjalučko javno tužilaštvo formiralo je predmet u slučaju nestanka i navodne smrti bebe Sare, novorođenčeta Aleksandre Blagojević i Miloša Kuprešanina, za koju su im iz UKC-a u Banjaluci tri dana nakon poroda 2018. godine rekli da je umrla. DNK analizom ostataka koji su sahranjeni pod Sarinim imenom utvrđeno je da ne pripadaju bebi Sari. Centar za istraživačko novinarstvo u dokumentarnom filmu prikazanom 1. aprila ukazao je na sve nelogičnosti u slučaju koji je otvorio mnoga pitanja, između ostalih gdje je Sara, te čije su kosti ukopane kao njene. Tražeći Saru, njeni roditelji su morali iskopati dva tijela sa dječje parcele Banjalučkog groblja na Pobrđu. Iz UKC-a su naveli danas da su ispoštovani svi medicinski protokoli u liječenju trudnice i novorođenčeta, te da se u arhivu nalazi potvrda o preuzimanju pokojnika od strane gradskog groblja u Banja Luci. Benjamin Aganović i Mirza Hasanbegović predati su u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Oni su osumnjičeni da su bacili bombu na kuću načelnika općine Stari grad Sarajevo, Irfana Čengića. Iz MUP-a je jučer navedeno da se terete za krivično djelo izazivanja opće opasnosti. U istragu u ovom slučaju uključila se i Federalna uprava policije, a Čengiću je dodijeljena policijska zaštita. U Banja Luci je otvoren prvi međunarodni sajam privrede Banja Luka Expo 2024, a koji je okupio oko 300 izlagača iz regiona i svijeta. Otvaranju sajma prisustvovao je kao pokrovitelj predsjednik entiteta Milorad Dodik, ali i ministar unutrašnje i vanjske trgovine Srbije Tomislav Momirović. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH izjavio je da sajam pokazuje da Republika Srpska postaje etablirano mjesto regionalnog dijaloga o ozbiljnim temama važnim za razvoj privrede. Međunarodni sajam privrede Banja Luka Expo 2024. godine jeste prilika za povezivanje ljudi iz realnog sektora, čitavog regiona, razmjenu znanja, iskustava, ideja, promociju domaćih i regionalnih kompanija, a što je najvažnije, stvaranje partnerstva i unapređenja regionalne saradnje, što je imperativ politike srpske institucije. U posljednjih 10 godina Srbija je ne samo partner broj 1 u spoljno-trgovinskoj razmjeni, već i jedan od najvažnijih donatora za Republiku Srpsku. Zajednički smo izgradili most na reci Savi. Donirali smo za prvu deonicu budućeg autoputa Beograd-Banja Luka, deonica Bijeljina-Rača, iznos od 19,5 miliona konvertibilnih maraka, kao i veći broj škola. Republika Srpska i nudi takav privredni ambijent koji, bez obzira na sve veličine i snagu raznih ekonomija i zemalja, ostali nemaju. I mi smo prepoznali tu našu šansu. Nešto iza 12 sati na području Bosne i Hercegovine zabilježen je zemljotres koji se osjetio i u Crnoj Gori. Zemljotres se osjetio i u glavnom gradu BiH, ali i u okolnim područjima. Epicentar je zabilježen 25 km sjeveroistočno od Bileće na dubini od 9 km, a informacije govore da je magnituda iznosila 4,7 stepeni po Richterovoj skali. Nema informacija o eventualnoj šteti. Najmanje 9 osoba je poginulo, a više od 700 povrijeđeno u snažnom zemljotresu koji je rano jutros pogodio Tajvan. Srušilo se 26 grada, dok je pod ruševinama najmanje 80 zarobljenih. Spasilačke akcije su u toku, angažovana i vojska. Zemljotres jačine 7,4 stepeni Richterove skale izazvao je urušavanje više zgrada u Huan Lienu, gradu najbližem epicentru. Ovo je najjači potres koji je pogodio Tajvan u posljednjih 25 godina. Ukinuta su upozorenja na tsunami na Tajvanu, Južnom Japanu i na Filipinima.
Ured guvernera Istanbula saopćio je da je 29 osoba izgubilo život u požaru koji je izbio u noćnom klubu koji se nalazio ispod 16 ospratnice u istambulskoj četvrti Bešiktaš. Tri osobe su povrijeđene i hospitalizirane. Požar je izbio iz još nepoznatog razloga, a u gašenju je učestvovalo 31 vatrogasno vozilo i 86 vatrogasaca. Požar je, zahvaljujući naporima vatrogasaca, naposljetku i ugašen. Umro je u 96. godini Veljko Bulajić, jedan od najznačajnijih režisera bivše Jugoslavije. Vijest o njegovoj smrti potvrdili su članovi porodice. Bulajić je najpoznatiji po partizanskim epopejama, Kozara iz 1962. Bitka na Neretvi iz 69. kao i Veliki transport iz 1983. godine. Djetinjstvo je proveo u Sarajevu kao i dio školovanja. Režisersku karijeru započeo je kratkim filmovima Kamen i more i Brod, lutalica, a 1959. godine realizirao je i prvi dugometražni igrani film Vlak bez voznog reda, koji je prikazan na filmskom festivalu u Cannesu. Većinu života proveo je radeći u Hrvatskoj. Dobitnik je nagrada Zlatni lav u Veneciji, Zlatna nimfa u Monte Carlo, nagrade za režiju u San Sebastianu i New Delhiju, zlatne medalje na Međunarodnom filmskom festivalu u Moskvi, kao i nagrade Zlatni klas za najbolji film u Valladolidu. Bila je to i posljednja informacija u večerašnjem dnevniku kanala. Ugodan ostatak večeri. Doviđenja.